Prvi put nakon više od dva desetljeća Bosna i Hercegovina je od Belgije preuzela ulogu šestomjesečnog predsjedavanja odborom ministara Vijeća Evrope. Predsjedavanje Vijećem Evrope dobar je korak za Bosnu i Hercegovinu kako bi dokazala da je dobar partner za evropsku političku scenu. A činjenica da još jedna zemlja iz regije, Srbija, predsjedava OSCE-om, otvara mogućnost za novu suradnju. Poruka je ovo predstavnika narodnjačkih stranaka iz Bosne i Hercegovine koji borave u Strasburu, a nakon sastanka sa predsjednikom Evropske narodne stranke. Prvi put nakon više od dvije decenije Bosna i Hercegovina je preuzela ulogu koju su do sada imali međunarodni posrednici. Teme kojim će se Bosna i Hercegovina u narednih šest mjeseci baviti su teme koje su uobičajeno na stolu Vijeća Evrope. Od krize u Ukrajini, terorizma, kao i pitanje demokracije i ljudskih prava. Definirani su i prioriteti Bosne i Hercegovine. To su Istanbulska konferencija, dakle borba protiv nasilja nad ženama i uopšte porodičnog nasilja. To je interkulturalni dijalog i podrška evropskom filmu. To je i susjedska saradnja u okviru koje ćemo imati jednu konferenciju u Monaku. I naravno uz sve to naše predsjedavanje će pratiti šta se dešava sa kriznim žarištima kao što su Ukrajina, Makedonija, Mediteran. Predsjedavanje Vijećem Evrope dolazi u vrijeme kada Evropska unija daje podršku Bosni i Hercegovini na njenom evropskom putu. U političkom smislu Bosna i Hercegovina može pokazati da je ozbiljan partner na međunarodnoj političkoj sceni. Sad imamo taj pozitivni, rekao bih, vjetar kojeg imamo i u Bosni i Hercegovini dolaskom novog evropskog pristupa za BiH i u tom kontekstu naše predsjedavanje Vijećem Evrope će biti velika šansa da ga iskoristimo, da ojačamo našu evropsku poziciju i poziciju kandidata za članstvo u Evropskoj uniji. Kako je poznato, narodnjačke stranke u Bosni i Hercegovini prošle godine potpisale su zajedničku deklaraciju o evropskim vrijednostima, te se obavezale da će nakon izbora aktivno raditi na evropskim pitanjima, borbi protiv korupcije te socioekonomskim reformama. Na sastanku u Strasburu sa predsjednikom Evropske narodne stranke Josefom Dolom, narodnjačke stranke iz Bosne i Hercegovine zatražile su podršku na tom polju. Sastanak je bio veoma dobar. Mislim da predsjednik Dol izuzetno dobro razumije situaciju u Bosni i Hercegovini i ono što je najvažnije, vrlo je jasno da će on biti podrška i za Bosnu i Hercegovinu i njen evropski put, što brže napredovanje ka punopravnom članstvu, a također i za efikasno i, kako bi rekao, temeljno provođenje deklaracije evropskih, odnosno narodnih partija u Bosni i Hercegovini koju smo potpisali pred izbore. Ja sam uvjeren da je fokus za Bosnu i Hercegovinu pozitivan što se tiče Evrope, a da je sad na nama, dakle, da ovo predsjedavanje iskoristimo i pokažemo da možemo biti odgovoran dio najvažnijih procesa koji trenutno dominiraju unutar Evrope. Istovremeno, predsjedavanje Bosne i Hercegovine odborom ministara Vijeća Evrope i predsjedavanje Republike Srbije OSCE-om u 2015. godini bit će iskorišteno i za podizanje saradnje Vijeća Evrope i OSCE-a na veći nivo, kao i za jačanje saradnje dvije susjedske zemlje.